Pa upravo u skladu sa dogovorom od 11. maja ove godine, kada smo imali sastanak predstavnika svih listi koje su prešle cenzus i ušle u novu skupštinu opštine Smederevska Palanka, danas sam upravo zakazao sednicu skupštine opštine, to je konstitutivnu sednicu za 27. maj, to je petak u 10 časova. Svi odbornici će za ovu sednicu dobiti sav potreban materijal i uverenja da su izabrani kao odbornici, zatim dobit će poslovnike o radu, poslovnike o radu prve skupštine, znači sve ono što je neophodno za početak rada i konstituisanja skupštine. Na toj skupštini će biti izabrani verifikaciona komisija, potvrdit će se mandati odbornicima, onda će se preći na izbor predsjednika skupštine opštine, zamenika predsjednika skupštine opštine, izbor predsjednika opštine, zamenika predsjednika opštine i opštinskog veća, kao i postavljanje sekretara skupštine opštine, tako da očekujemo da će 27. to jest u petak biti konstituisana nova skupština opštine Smederevska Palanka, tako da bi mogli da normalno nastave dalje sa radom i vođenjem ove opštine. Ima nagovište da će tada biti izabrani predsednik opštine i članovi opštinskog veća? Mi smo u dnevni red to stavili, jer na prvoj skupštini u principu će to biti tačka dnevnog reda, a da li će biti izabrano ili ne, to zavisi od odbornika kad se verifikuju mandati odbornicima. Odbornici će da se izjasne o tome. Znači, sama procedura ide u tom pravcu da je potrebno da najmanje 16 odbornika podnese predlog za određenu funkciju. Prvo se bira predsjednik skupštine i zamenik predsjednika skupštine. Dovoljno je da 16 odbornika potpišu i da daju predlog, tako da možemo da imamo i 3 kandidata i odbornici će između jednog ili 3 kandidata ili 2 koliko bude predloženo od strane odbornika izabrati predsjednika skupštine i zamenika predsjednika skupštine, a onda predsjednik skupštine predlaže lice koje će biti odbornici opet glasanjem utvrditi za sekretara skupštine i posle toga predsednik skupštine opštine opet na predlog 25 odbornika predlaže predsednika za predsednika opštine, ponovo i ide i kandidat za predsednika opštine predlaže i svog zamenika, ponovo odbornici tajnim glasanjem glasaju za predsednika opštine i zamenika predsednika opštine, a onda kada se izabere predsednik opštine, on predlaže veće, opštinsko veće, članove opštinskog veća i ponovo tajnim glasanjem odbornici biraju i članove opštinskog veća. To je neka procedura zakonska koju želimo da ispoštujemo, to je i u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi i sa poslovnikom o radu ove skupštine, kao i sa zakonom o lokalnim izborima. Tako da želimo da sve zakonske procedure ispoštujemo i da ne čekamo da u skupštinu što pre odradimo, tako da bi novo rukovodstvo moglo da nastavi sa rešavanjem problema u ovoj opštini.